بسم الله الرحمن الرحيم. Islamski davetski servis online studio DIN. من هيج القلب حتى ثار بركانا وفجر الروح عصارا ونيرانا نام الخليون وارتاحت نفوسهم للذل. Islamski davetski servis online studio DIN. من هيج القلب حتى ثار بركانا وفجر الروح عصارا ونيرانا. Prije bilo kakvog početka da se podsjetimo na hadis Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u kojem je rekao: "Mujtema qaumun fi baytin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhimus sakinah wa ghashiyatuhumur rahma wa hafathumul malaika wa dhakarahumullahu fi min 'inda." Kad god se grupa ljudi sakupi u kući od Allahovih kuća čitajući Allahovu knjigu izučavajući je međusobno, na njih se spusti smirenost, obaspe ih milost, okruže ih mereci i Allah Đelešanu te ljude spomene kod onih koji su kod njega. Znači, spomene ih imenom i prezimenom, znači dičeći se tim svojim robovima, ističući da je u istinu stvaranje Adama alejhiselama bilo svrsishodno, da nije bilo uzaludno i da od Ademovih potomaka ima onih koji provode vrijeme uz Allahovu objavu i provode vrijeme izučavajući Allahovu objavu. Molim Allah Đelešanu da ovo sjelo bude jedno od tih sjela koji se će se računati u izučavanje Allahove objave, a zatim čovjek je spoj duše i tijela. Znači, nema nikakve sumnje da čovjek ima tijelo i ima dušu. I ne smije čovjek zapostaviti ni jedno ni drugo. Današnji čovjek zapostavio je dušu. Uglavnom, znači čast izuzecima koji brinu o svojim dušama, ali uglavnom ljudi su zapostavili duše i vode računa samo o svome tijelu. O zdravlju tijela, o liječenju tijela, o uzdržavanju tijela, o uljepšavanju tijela itd. A svoj drugi dio, svoj važniji dio po kome oni i jesu ljudi, jer ljudi su u principu dušom ljudi, a ne samim tijelom, to su zapostavili uglavnom i ne vode računa o tome. Naprotiv, svakodnevno radi stvari koje truju tu dušu, koje prljaju tu dušu i koji čine, naime te stvari što oni rade, čine nespremnom za ulazak u džennet, a nikad ne zna kad će moment povratka gospodaru svjetova biti. Može to biti danas, može to biti sutra, može biti za 10 godina, ali u svakom slučaju taj moment je nepoznat. I sve to nam nalaži da se pobrinemo o svojoj duši, za koju Allah Đelešanu rekao: "Kad eflaha men zekaha", uspjet će samo onaj koji je očisti. Znači, samo onaj koji je očisti, on će biti taj koji će uspjeti. Šta znači uspjeti? Kažu naši učenjaci, uspjeti znači sačuvati se i spasiti se onoga što čovjek ne želi da mu se dogodi i postići ono što čovjek voli i želi. Što to Allah Đelešanu u drugom ajetu kaže: "Femen zuhziha anin nari wa udkhila al-džennete faqad faz." Ko bude udaljen od džehennemske vatre i bude uveden u džennet, on je taj koji je uspio. Spasio se onoga što je nepoželjno, a dobio je ono što želi. Šta je to potrebno ljudskim dušama da bi one ispunile se i da bi našle svoju svrhu? Kažu naši učenjaci, prvo što je potrebno svakoj ljudskoj duši, veza sa Stvoriteljem. Allah kad je stvarao čovjeka, kad je stvarao dušu, stvorio je dušu sa tom potrebom za svojim Stvoriteljem. I zato kažu mu fesiri po konsenzusu u ajetu u suri Rum: "Fa'akim vajhaka lid-dini hanifan fitratallahi allati fatara an-nasa alayha." Ti okreni svoje lice
pravo i kao pravi vjernik vjeri koja je u ljudskim prirodama, po kojoj je Allah stvorio ljude, okreni se toj. Znači u ljudskim dušama je ta veza sa gospodarom i ukoliko nema te veze u dušama se stvara jedna praznina koju čovjek ne može ničim na ovom svijetu ispuniti. Ne postoji to što bi moglo tu prazninu ispuniti. I zato ćeš naći čovjeka koji je možda i bogat, ali nije potpuno sretan. Koji možda je uspješan u svom nekakvom poslu i ostalo, ima možda i porodicu, ima sve, ali ti kad razgovaraš s njim vidiš da mu nešto fali. I što je još gore, ako se okrene od svoga gospodara, znači uprkos toj potrebi za gospodara, još ako se okrene i kažu naši učenjaci, Allah će ga kazniti time čemu se okrenu. Znači onim čemu se okrenu bit će kažnjen. I to je opšte pravilo. Biće mu dato, data ta praznina i bol u duši koju neće moći ispuniti, što znači da neće nikada upotpuniti sreću, a i drugi belaj stizaće baš s te strane. Zato ta potreba da se čovjek okrene Allahu Đelešanu i jeste ono što je najvažnije. I Allah Đelešanu je svojim robovima omogućio tu potrebu da ispune putem ibadeta. Jedino čime mi možemo napraviti vezu sa svojim gospodarom jesu ibadeti. Zbog toga ćemo naći da Allah Đelešanu je rekao: "Ma halaktul džinne vel insa illa liyabudun." Džine i ljude sam stvorio samo da bi me obožavali. Znači ibadete mi činili. Njemu jedinom. Zato ćemo naći na nas. Kažu naši učenjaci, riječ as-sala znači dova. Ali u principu kad se uđe u korijenski riječ, as-sala izvedena je od riječi sile, što znači veza. I to je ta veza koja treba da poveže čovjeka, njegovo srce, njegovu dušu i sve što je u njemu, njegovo biće sa Allahom Đelešanu. Pa ćemo naći zekat. Kažu naši učenjaci, zekat znači rast i čišćenje. Čišćenje od čega? Čisti se i metak od tuđih hakova, ali čisti se i duša. Približava se duša onoga koji da zekat onome koji je propisao zekat. Pa ćemo naći saum. Sam mjesec Ramazan izveden je iz riječi koja znači vreli užareni pjesak. Kažu naši učenjaci, aludira se time na čišćenje grijeha to prilikom posta tog mjeseca, suzdržavanje. I na kraju naredbe u ajetu koji naređuje post, Allah što nam kaže: "La'allakum tattaqun", da biste bili bogobojazni. To jest da biste se klonili grijeha, a uradili ono što morate i što vam je važno. Znači tu je cilj upravo to. O samom hađu suvišno je govoriti koliki on ima utjecaj na ljudske duše i na ljudska srca. I na kraju kažu naši učenjaci, kada vidiš Allaha Đelešanu da ti daje nakon dobrog djela i opet ponovo da radiš dobro djelo, otvori ti druga vrata dobrog djela, to je znak da ti Allah Đelešanu primio prvo, da ti očistio dušu i srce i da se sprema za drugo novo dobro djelo. Svaki put. Prema tome ti ibadeti. To je ono što treba našim dušama. To je ono što je ta veza koja nas spaja sa Allahom Đelešanu da bi ispunila našu tu duhovnu potrebu. Zbog toga je interesantno da ashabi, prvi put kad je došla objava, ashabi su radijallahu anhum, prvo što im je bilo propisano jeste noćni namaz. Noćni namaz znači ibadet
kojim je Allah Đelešanu htio da ih odgoji, pogotovo na tom prelazu iz džahilijeta, širka i ostalo, u dobrotu islam i Allahu jednoću, propisao im je namaz kao obaveznim da ih čisti. I dugo je to bio jedini ibadet koji im je bio obavezan. Jedini ibadet koji im je bio obavezan. Što znači da je to bio vid čišćenja i vid njihove veze sa Allahom dželešanu. Znači ibadet je prvo na tom putu našeg uspostavljanja kontakta sa Allahom dželešanu. Drugo, Allahova objava. Jedino kako je se Allah dželešanu obraćao svim ljudima od Adem alejhiselama do nas danas jeste objava. I ko želi tu vezu mora je naći putem objave. Svaka druga veza nije sigurna. Može popustiti. A objavu, kažu učenjaci, mi ćemo napraviti od objave sebi vezu ako uradimo sljedeće. Prvo, ako je budemo čitali, kao što Allah džellešanu kaže, utlu ma uhije ilik, čitaj ono što ti je objavljeno. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: "Men seleke tarikan yaltamisu fihi ilma, sahala Allahu lahu bihi tarikan ila al-dženne." Ko krene putem na kojem stiče znanje, Allah će mu olakšati put ka džennetu. Osnova znanja, odakle se crpi znanje, šta? Allahova objava. I ako krenemo putem čitanja i iščitavanja te Allahove objave, onda u tom slučaju bit će nam olakšan put ka džennetu, što znači da ćemo uspostaviti tu vezu sa Allahom dželešanu dovoljno da bi se na nas odnosio ajet: "Femen zuhziha anin nari wa udhila al-dženneta faqad faz." Ko bude udaljen od džehennema i bude uveden u džennet, on će taj biti koji će uspjeti. Drugo, treba to razumjeti. I kažu naši učenjaci, razumjeti i razmišljati o Kur'anu je vađib. Nije neko proizvoljno djelo, nego vađib. I razlika između vjernika i munafika. Jer ono zbog čega je Allah dželešanu ukorio munafike jeste što nisu razmišljali o Kur'anu. Afela yatadabbaruna al-Kur'an. A zašto oni ne razmisle o Kur'anu? Kaže Kurtubi u svom tefsiru, to jest zašto munafici ne razmisle o Kur'anu. Znači ne razmišljaju o njemu. Također, naši učenjaci kažu na osnovu hadisa koji je zabilježio ima Muslim u svom sahihu, u kojem je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao kada su mu objavljeni ajeti: "Inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wal nahar la ayatin li ulil albab." U stvaranju nebesa i zemlje, u smjeni dana i noći, zaista su ajeti za one koji imaju razuma. Rekao je: "Teško li onom koji ih bude proučio, a ne bude o njima razmislio." Kažu naši učenjaci, prijetnja ne dolazi za neko djelo koje je samo poželjno, nego samo za djelo koje je obavezno. I treće, ako želimo od objave napraviti vezu sa Allahom dželešanom, to je da radimo po onome što je naređeno tu. Zato naši učenjaci kažu riječ tilavet. Čuli ste za tilavet Kur'ana? Tilavet, kažu naši učenjaci, je riječ koja znači da nešto dolazi iza nečega. Što znači da nakon čitanja dolazi šta? Razumijevanje toga, pa djelo i tako dalje. Prema tome, to je osnova i glavni cilj zašto je Kur'an i objavljen. I zato neki mufesiri kažu u tefsiru ajeta u kojem je Allah dželešanu rekao: "Alladine yatlunahu haqqa tilavatihi", oni koji ga uče istinski, to jest rade po njemu. To je drugi način kako da mi napravimo i uspostavimo vezu sa Allahom dželešanu, što je naša ljudska prirodna potreba, bez čega smo nesretni i nikada nećemo imati sreće. Zato možemo biti i često smo i nervozni i ljuti smo i brzo planemo, i kad nas neko dirne, i kad nam neko nešto kaže, i kad nas ne dirne nekad, nekad smo ljuti sami na sebe. Zašto? Nema te tog duševnog zadovoljstva, nema te duševne ljepote, širokogrudnosti koja čovjeku otvara da dan koji nastupi i dan koji svane on čeka s oduševljenjem. Nema toga. Naravno, ima onih koji to drže, ali kažemo
kod onih kod kojih se ne pojavljuje to. I to je taj problem. Treće su dobra djela i dobrovoljni ibadeti. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme je praktikovao uvijek nakon sabah namaza ostajati i učiti zikr dok sunce ne izađe pojavi se. Pa isto tako na večer pazio da prije zalaska sunca ne prođe mu vrijeme tako nego da ga provede u zikru. Pa je jedan dio noći, kaže mu kajim dijelu zadu mag, da je svaki dan poslanik praktikovao po 40 rekata klanjati redovno. 40 što farzova što na fila. A van toga, znači osim toga, osim tih redovnih 40, često je bilo i više. Namaza sa sebebima, namaza nekad zbog toga što je čovjek u brizi i tužan, i tako dalje. Što se tiče dobrovoljne sadake, koliko ona na čovjeka utječe, to je nešto nevjerovatno. A posebno treba probati i iskušati tajno uvjerivanje, da niko ne zna. I to je uputa naših učenjaka i naših pobožnjaka od prije. Da su uvijek praktikovali da imaju neko tajno djelo za koje drugi ne znaju. Posebno kada je u pitanju sadaka. I zato se prenosi da je Zejnul Abidin, jedan od alima i učenjaka, kada je on jednom prilikom umro. Ali prije njegove smrti, gdje god u tom mjestu je bila udovica ili siročad ili siromašan čovjek, nađu ujutro kad ustanu pred vratima namirnice, brašno i tako dalje. Uglavnom nešto nađu. Neko ostavi na večer, a ne zna se ko je. I to je bila zagonetka sve dok nije umro taj čovjek. Kada je umro taj čovjek, otkrili su da je to bio on. A niko nikad nije saznao da je to on. Kako su otkrili? Našli su na njegovim leđima tragove špaga ili kanapa na kojem je nosio sve te završne. I naravno, nakon njegove smrti nije više bilo toga da ostane pred vratima. Znači, do svoje smrti imali su te neke tajne ibadete koje su praktikovali. To je veoma poželjno za čovjeka i kažu učenjaci, preporučljivo svakome, zato što to tajno djelo koje je obično najiskrenije čuva čovjekov iman. Sljedeće što učenjaci spominju, što je duši potrebno i što čovjeka čini sretnim i zadovoljnim, jeste spominjanje Allaha dželešanu. Kaže Imam Gazali, najvredniji zikr je onaj koji čovjek uradi srcem i jezikom zajedno. Zatim srcem, zatim jezikom. Ali svaki je dobar. Čak i kad čovjek nije prisutan, recimo, u mislima i ne uživa srcem, neka spominja Allaha dželešanu i to je dobro. Ne smijete. Ali svakako najbolje da čovjek i srcem bude prisutan i jezikom da spominje, a ako ne onda srcem, a ako ne srcem onda jezikom bar. Jer zikr, spominjanje Allaha dželešanu je štit za čovjekovu dušu i ispunjava čovjeka, zato što na taj način on veliča i zahvaljuje onoga što je sve dao oko njega i tako da nikad naime neće zaboraviti zahvalnost na svemu što mu je dao. I posljednje što ćemo večeras spomenuti u vezi s tim što je čovjeku potrebno da bi ispunio svoju tu duševnu potrebu, jeste lijep i dobar odnos sa svim ljudima. Lijep i dobar odnos sa svim ljudima. A lijep i dobar odnos, kažu učenjaci, manifestuje se na tri načina. Prvo je da poštedimo druge naših neprijatnosti, da ih ne uznemiravamo. Drugo, da im činimo dobročinstvo koliko smo u stanju. I treće je da se s njima kad se susretnemo s osmijehom, sa pozdravom i tako da, sa selamom. Znači, to je ono što čovjeka ispunjava u vezi sa međuljudskim odnosima i svako ko drugim ljudima čini nepravdu. Uhodi ih, prijavljuje ih, pravi im sihir,
zavidi, takav čovjek ne može biti sretan i nikada neće biti sretan. I kogod se zabavi drugim ljudima u zlu, takav nikad neće naći dobro. Nego čovjek treba da se posveti Allahu dželešanu, a stvorenjima treba da čini samo dobro i ništa drugo. I na kraju bilježi nam imam Tirmizi u svom sunenu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Ittaqillaha haythuma kunt wa atbi as-sayyata al-hasanata tamhuha wa khaliq an-nas bi khuluqin hasan. Budi bogobojazan ma gdje bio, nakon svakog lošeg djela uradi dobro da bi ga izbrisalo i s ljudima se na najljepši način ponaša. Molim Allaha dželešanu da naše duše ispuni, da ih učini vjerničkim dušama, onim dušama za koje će meleci reći kada ih budu uzimali: selamun aleikum tibtum fadhuluha halidin, neka je selam na vas, čisti ste i uđite u njega vječno. I da nas učini od onih koji će slušati najljepše i slijediti ono što je najbolje. Pošto je bilo malo zakašnjenja, poštedit ćemo vas daljeg duljenja. Ako imate vi nekakvih dopuna, rasprava i slično, bojrum, ako lu kao li hadam, astagfirullah, wa sallallahu ala nabina Muhammad. Islamski davetski servis online studio Dini. من هيج القلب حتى ثار بركانا وفجر الروح يصارا ونيرانا نام الخليون وارتاحت نفوسهم للذل. Islamski davetski servis online.